120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledalci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać, ovo su vesti za 7. oktobar. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova Predrag Vuletić i direktor Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Marko Blagojević posjetili su danas opštinu Plantište. Predstavnici pokrajinske vlade ovom prilikom posjetili su rekonstruisani objekat u Domu za duševno obolela lica 1. oktobar u Starom Lecu. Komisija za komasaciju poljoprivrednog zemljišta grada Vršca za područje katastarskih opština Vlajkovac, Uljma, Izbište obaveštava učesnike komasacije da su posle razmatranja i odlučivanja o svim primedbama učesnika komasacije usvojene pregledne karte raspodele komasacione mase u katastarskim opštinama Vlajkovac, Uljma, Izbište i da će biti izložene na javni uvid u prostorijama mesnih zajednica Vlajkovac, Uljma, Izbište i na internet stranici grada Vršca. Također obaveštavaju se učesnici komasacije da je od danas počelo uvođenje u nove posede. Raspored uvođenja u nove posede po broju table biće objavljen na oglasnim tablama mesnih zajednica Vlajkovac, Uljma, Izbište i na internet stranici grada Vršca svakog petka za narednu nedelju. Skup učesnika komasacije biće ispred table koja se uvodi u posed u skladu sa objavljenim rasporedom. Dečija nedelja koja se ove godine obeležava po sloganom da pravo svako dete uživa lako, počinje danas i traje do 13. oktobra. Ove godine Dečija nedelja obeležava značajan jubilej 30 godina Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta, najznačajnijeg međunarodnog dokumenta u oblasti ljudskih prava koji se tiču deteta, kao i najšire prihvaćenog pravnog instrumenta za zaštitu ljudskih prava. U osmom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina fudbaleri OFK Vršca ubedljivo su na domaćem terenu savladali ekipu Kozare rezultatom 4-1. U prvom kolu Lige Vojvodine, održanom proteklog vikenda u Pančevu, članovi streljačkog kluba Uljma ostvarili su zapažene rezultate. U pojedinačnoj konkurenciji mlađa juniorka Milica Jovanović osvojila je prvo mesto. U ekipnoj konkurenciji ekipa mlađih juniorki u sastavu Milica Jovanović, Milica Ilin i Jelena Jovančov osvojila je drugo mesto. Utorak u Vršcu delimično oblačno uz najvišu dnevnu temperaturu do 15 stepeni. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijatno. 120 sekundi. Televizije Banat.